13 rukovaoca građevinskom mehanizacijom koji su trenutno zaposleni u regionalnoj deponiji na Bikovu, a iza sebe imaju višegodišnje iskustvo u rukovanju ovom mehanizacijom, uključeno je u proces priznavanja prethodnog učenja. U našem gradu ovaj projekat sprovodi Politehnička škola, a sam proces procene i vrednovanja prethodnog znanja predviđeno je da traje 40 sati, nakon čega će polaznici dobiti sertifikate za rukovaoce građevinskom mehanizacijom. Pilot projekat priznavanja prethodnog učenja Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja sprovodi uz podršku projekta Razvoj integrisanog sistema nacionalnih kvalifikacija u Republici Srbiji. To su sve iskusni radnici koji su prethodno radili na različitim mestima i sad to njihovo znanje nekako treba proceniti iako dolaze sa raznim iskustvima. Neki su završili školu, neki su završili samo osnovnu školu, ali su recimo decenijama radili u građevinarstvo. Nepoznato je, ja se nadam da ćemo uspjeti sve to svesti na način da odgovara zahtevima za priznavanje prethodnog učenja.